Otkriveno koje je Anđeli Đuričić ustupio kola pa odlučio da je precrta. Pavle Jovanović učestvovao je u drugoj sezoni zadruge i od tada ne voli da se javno eksponira, ali sada je riješio da otkrije sve pikanterije reality učesnika. Družio se sa Anđelom Đuričić, ali o njoj nema više lijepo mišljenje. Evo šta je rekao. Anđeli, ja sam pozajmio svoj auto, ali ja sa njom nemam kontakt od kada je izašla iz prošle sezone. Ne želim da se čujem sa njom, nema potrebe. Reći ću da sam joj na prijateljskoj osnovi pozajmio moja kola i ne bih da dužim, rekao je Pavle Jovanović. Dotakao se i druženja sa Anđelom Rankovićem sa kojim više nije u dobrim odnosima. Anđelo je pokšao da muva moju djevojku, dečko koji nema kodekse, on tako redom svima muva djevojke nisam se vidio s njim jer me izbjegava dečko ne može nakon ovakvih izbora koji pravi nikada ima normalnu djevojku oni ja nita su stvoreni jedno za drugo zaključio je pavle koji kaže da nikad ne bi bio sa djevojkom iz realtija